U organizaciji Aikido kluba Pinkum Skupštine opštine i turističke organizacije Veliko Gradište te Wing Chun kluba Požarevac u Velikom Gradištu je priređeno veče borilačkih veština, atraktivna sportska priredba na kojoj je nastupilo čak 138 učesnika iz 11 klubova, među kojima su uz domaćine bili još i Požarevljani, klub Feniks iz Kraljeva, Urban Jiu-Jitsu centar iz Veštine.